Kompanija MR&Co postala je uslovni vlasnik radiotelevizije Stara Pazova. Na jučerašnjem javnom otvaranju ponude Agenciji za privatizaciju sa svojim ponudama učestvovali su kompanija MR&Co i Jovana Bosnić i Šida. Radiotelevizija Stara Pazova je jedan od retkih lokalnih medija za čije vlasništvo se borilo više ponuđača već u prvom krugu, kaže Miloš Lazić, VD direktora ovog preduzeća. Mogu da izrazim zadovoljstvo da je za radiotelevizija Stara Pazova bila zainteresovano čak četvoro ponuđača, da je troje njih otkupilo dokumentaciju, a dvoje je steklo uslove da učestvuje u otvaranju ponuda i kasnijoj aukciji. I evo, danas smo dobili uslovnog vlasnika jer su procedure od nekih mjesec dana sada pred nama. Na aukciji koja je usledila nakon otvaranja ponuda, kompanija MR&Co je ponudila veći iznos i za 47.300 evra postala uslovni vlasnik RTV Stara Pazova. U narednih mjesec dana sledi procedura provere da li uslovni kupac ispunjava uslove po zakonu o privatizaciji. Ukoliko sve bude u redu, bit će potpisan ugovor sa kompanijom MR&Co. Slede razgovori sa novim vlasnikom gdje ćemo vidjeti šta on želi, šta očekuje, koji su mu planovi. Ja samo moram podsjetim da po zakonu o privatizaciji i zakonu o javnom informisanju novi vlasnik je dužan da ispoštuje programsku šemu koja je bila i pre ove aukcije. Također je dužan da 5 godina drži delatnost, također je dužan da drži onu programsku šemu po kojoj je radiotelevizija Stara Pazova i bila prepoznatljiva, a to su pre svega informativni program lokalnog karaktera i naravno program koji je vezan za etničku zajednicu Slovaka koja živi na našem prostoru. Kako zakon kaže, to se narednih godina, mi se nadamo, za uvek neće ni menjati. Radiotelevizija Stara Pazova bi po svemu sudeći trebala da ostane ono što je i do sada praktično bila, a to je lokalni javni servis svih građana opštine Stara Pazova.